Gradska toplana na zalihama ima dovoljne količine mazuta, a dinamika nabavke je zadovoljavajuća. Tople probe korisnike daljinskog grejanja očekuju već tokom vikenda. Mogu da kažem da je gradska toplana potpuno spremna za početak grejne sezone. Ono što je dobro da vremenski uslovi toplani idu u prilog, još uvijek nisu niske temperature, ali svakako za vikend očekujem da počnemo sa toplim probama. Ono što smo razgovarali to je da zbog nevisokih temperatura, ali uopšte vremenske prilike nisu još uvijek za početak grejne sezone. Tople probe nećemo naplaćivati korisnicima, ovo će biti tople probe samo za ispitivanje naših instalacija. Bratislav Ćirić je pre 4 dana preuzeo dužnost od vršioca dužnosti direktora Slađane Mančić. Prema njegovim rečima upoznat je sa radom i načinom funkcionisanja preduzeća, jer je kao pomoćnik gradonačelnika bio zadužen za rad javnih preduzeća. Upoznat sam određenim delom sa radom svih javnih preduzeća, pa tako i toplane. U ponedeljak, 8. oktobra, sam zvanično i preuzeo dužnost od gospođe Slađane Mančić, dosadašnjeg VD direktora. Nakon toga, naravno, upoznao sam se sa preduzećem, sa saradnicima, sa svim zaposlenima, obišao sve zonske podstanice u gradu. Jeste neki kratak period za neku kompletnu sliku u ovom preduzeću, ali ono što ja mogu da kažem za ova 4 dana, da sam izuzetno zadovoljan i sa saradnicima i sa funkcionisanjem preduzeća uopšte. Ćirić ističe da će grejna sezona početi na vreme i da će se toplana i u narednom periodu truditi da zadovolji potrebe svojih korisnika.